Zahvaljujući Beogradskom festivalu igre, Beograd je postao važna stanica u umetničkim biografijama, mesto gde se otkrivaju produkcije i sa jednakom pažnjom predstavljaju poznati i mladi autori. Dok su funkcionalnost i lepota Srpskog narodnog pozorišta i scene Jovan Đorđević zaslužni što upravo u Novi Sad dolaze velike svetske trupe. Aktuelnost programa odredila je poziciju manifestacije na međunarodnoj mapi, dok visoki standardi i hrabro uvođenje novi koreograf rukopisa i estetike unapređuju očekivanja i trendove. Počinjemo na neki način onaj zvanični deo programa u Novom Sadu. Otvaranje je 8. marta sa predstavom kompanije igre iz Göteborga i istu predstavu ponovit ćemo u različitom, samo malo različitom terminu. Ona počinje u 19 časova 9. marta na sceni Jovan Đorđević Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu. Izvode dela dva izuzetna koreografa Francuza, Damiana Jalea, koji nas je takođe fascinirao sa onim slikama koje su kružile društvenim mrežama ispred Pariske opere Garnier, gde je pokazao jednu fantastičnu instalaciju u kojoj je učestvovalo preko 400 umetnika i koji je jedan od najbližih saradnika kako Marine Abramović, tako i Madone, koja ga naziva svojim omiljenim koreografom i čiju je poslednju turneju upravo potpisao Damian Jale. Kroz ovaj festival u Srbiju dođe preko 300 istaknutih umetnika, a neke od trupa koje će se predstaviti jesu trupe iz Göteborga i Vancouvera. Izuzetno mi je drago što će i ove godine Kanada biti predstavljene na Beogradskom festivalu igre. Da, drago mi je da se ova trupa iz dalekog Vancouvera vraća na Beogradski festival igre. To je njen treći povratak u Srbiju, ali prvi dolazak u Novi Sad i oni će izvesti na samom početku svoje prve evropske turneje sa ovim komadom predstavu koja nosi naziv Skupština. It's a very complex performance that... Veoma složena predstava, da je bilo veoma teško dovesti i prevesti svu scenografiju. Tim stiže već u ponedeljak i nadamo se da će srpska publika zaista uživati u onome što oni donose u savremenoj igri iz Švedske. Manifestacija se razvijala uz podršku Ministarstva kulture Republike Srbije, grada Beograda, Pokrajinskog sekretarijata za kulturu, grada Novog Sada, delegacije Evropske unije u Srbiji, ambasada i kulturnih centara. Novi Sad prepoznaje značaj Beogradskog festivala igre i Gradska uprava za kulturu svesrdno podržava realizaciju ovog programa godinama unazad sa jedne strane, a sa druge strane mi smo ponosni na Beogradski festival igre koji, zahvaljujući svom radu i svim onim stvarima koje je uradio u proteklom periodu, jeste se pozicionirao uspešno na međunarodnoj mapi savremene umetničke igre. Realizacija Beogradskog festivala igre ne bi bila moguća bez podrške kompanije. Neki od sponzora festivala jesu novosadske kompanije NIS, Vega IT kao i DDOR. DDOR has been partnering up with... DDOR je već godinama sarađuje sa Beogradskim festivalom igre i ponosni smo na saradnju sa jednim od najvažnijih evropskih festivalskih događaja, čija su ključna obeležja definitivno izvanredna reputacija i izuzetno znanje. Upravo u vreme velikih i dugotrajnih promena koje pokreće tehnologija, ljudski kapital, talenat i veštine i dalje prave razliku i želim da iskoristim priliku da pohvalim izuzetan rad festivala, jer njihovi uspesi jasno govore o njihovom kredibilitetu. Od osnivanja festivala predstavljeno je preko 500 koreografskih radova, dok svake godine programe u proseku prati 20.000 gledalaca i 100 akreditovanih novinara iz zemlje i inostranstva.